Saradnja između Stare Pazove i mesta Bela u Slovačkoj uspešno se razvija. U klubu VHV društva Janko Čmelik u Staroj Pazovi dobrodošli su delegaciji iz Bele i tamošnjem udruženju penzionera i kulturnim pregaocima, poželela je Ljibuška Lakatoš, narodna poslanica i predsjednica društva, a predsjednici dve opštine su razmenili poklone nakon razgovora vođenih u prethodna dva dana. Ja sam mnogo puta rekao da većinski srpski narod u Staroj Pazovi ima šta da vidi što se tiče slovačkog kulturnog života ili hrvatskog kulturnog života i da mislim da je to motiv, pa da zato Stara Pazova celokupno ima jako lep i dobar kulturni život. Zanimljivi su bili počeci i upoznavanje sa izuzetnim ljudima, te se Matuš Krajči, predsjednik mesta Bela, nada da će se saradnja produbiti jer postoji dobra osnova. Razgovori sa vašim predsjednikom su bili izuzetno kvalitetni. Biću slobodan da kažem da smo postali jako dobri prijatelji jer se razumemo i kao ljudi, ali ujedno slično razmišljamo o rešavanju komunalnih problema, pre svega na nivou opština. Sa predstavnicima Slovačke ambasade u Beogradu vođeni su i razgovori o tome da Stara Pazova predstavi u Bratislavi sve svoje potencijale, od kulture i sporta do privrede. To sada upravo pripremamo i dogovaramo, gde ćemo prezentovati našu opštinu, sve ono što opština nudi, i očekujemo da u jako brzo u narednom periodu neke slovačke firme koje su razvijene u Evropskoj uniji dođu u Staru Pazovu i izgrade svoje pogone. Dani Stare Pazove u Bratislavi biće održani od 12. do 14. maja.